Iako dobro poznajete moj stav u vezi Eurovizije i da to odavno više nije takmičenje za pjesmu Evrope, nego je odavno postala jedna parada kiča i šunda i promocije svih onih najgorih bezvrijednosti, ajde da se tako izrazim, da ne bi koristio neki malo tačniji, ali grublji izraz. Ovaj put, iako već u prethodnih mnogo godina, možda čak i decenija, uopšte ne pratim ovu manifestaciju, ovaj put ću napraviti izuzetak. Te i ovaj video je zapravo poziv za sve vas da napravite izuzetak. Da, vrlo čudno od mene da vas pozivam da gledate Euroviziju večeras, pošto je danas subota, i ono što je najbitnije je da glasate. E sad, otkud sad ova nagla promjena mišljenja u vezi Eurovizije? Ne, nisam promijenio mišljenje u vezi Eurovizije, nego se ovaj put desilo nešto interesantno i nešto čudno i nešto što bismo morali da propratimo. Naime, iako se ponekada, s vremena na vrijeme u nekoj od tih izdanja, pojavi neka zaista lijepa pjesma kao pjesma, dakle da bi zaista mogla da bude takmičenje za pjesmu Evrope, poput recimo one molitve Marije Šerifović koja je pobjedila, što je bila bukvalno samo pjesma i ništa više. Obično to nije slučaj sve dok se ove godine 2022. nije pojavila Ana, odnosno Konstrakta, srpska predstavnica na pjesmi Eurovizije. Zbog čega vam apelujem danas da gledate Euroviziju i zbog čega želim da glasate, svi vi koji ovo gledate, da glasate za Anu, odnosno za Konstraktu, kako joj je umjetničko ime. Zbog toga što je njena pjesma, kada se sagleda dobro, zapravo jedan veliki i toliko značajni, toliko nevjerovatno precizno sagledavanje i kritika sistema, režima, onoga što nas okružuje svakodnevno, onoga što nam rade, onoga što žele da naprave od nas, a urađeno je na takav suptilan način da je to spakovano u jednu pjesmu, u jedan performans, kako god to nazvati, potpuno je svejedno, čak je potpuno svejedno da li vam se sviđa performans kao takav i pjesma kao takva, nebitno je, kvalitet pjesme nije toliko bitan, iako jeste zanimljivo, jel tako? Ali je poenta iza tog teksta, iza tog nastupa, iza čitave te priče ogromna i bitna za sve nas. Pošto smo, pogotovo u prethodnim godinama, svjedoci užasnog tretmana svjetskog sistema prema stanovništvu zemlje i tako isto prema stanovnicima svakih pojedinačnih država, ova pjesma je potpuna suprotnost tome i upravo bodenje prsta u oko sistemu i svim tim ljudima koji nam to rade. Znam da naš doprinos tome neće biti bog zna koliki i neće se sad ne znam šta promijeniti time što ćemo mi odgledati Euroviziju i glasati za Konstraktu, ali i tekako može. Jer ako vidimo milione i milione pregleda i toliko mnogo priče o njenom tekstu, o tekstu te pjesme, i toliko mnogo razmatranja šta to zapravo znači, to jeste doprinos. I mi treba da učinimo koliko god je moguće, da učinimo bilo kakav doprinos, koliko god je to u našoj maloj moći. A u ovom slučaju jeste, stoga direktno vas pozivam da večeras, od 21 časa ako se ne varam, gledate pjesmu Evrope, odnosno Euroviziju, i na kraju da glasate za Konstraktu, mislim da je broj 24, nije ni važno, da glasate i da time date vaš doprinos tome da se jedan alternativni glas, odnosno glas razuma u ovom svjetskom ludilu što više čuje. E sada, svi vi koji živite u Srbiji, odnosno imate telefone sa srpskim brojem, vi ne možete da glasate, ali vi možete da kažete vašim prijateljima u inostranstvu da to učine. Dakle, svi vi koji živite i radite u inostranstvu kao dijaspora, to definitivno učinite sa vaših austrijskih, njemačkih ili koji god brojeva. Svi vi koji ste iz okruženja, dakle ovo direktno se obraćam
svim našim republikama, jel tako, dakle, Hrvatima, Crnogorcima, Bosancima, Slovencima, Makedoncima, svim, svakim, svima vama koji potičete odatle, a također ste u inostranstvu, radite u inostranstvu, dakle, imate strane brojeve, svi, dakle, koji nemate srpske brojeve, apelujem na vas da glasate i apelujem na vas da podijelite ovaj video što je više moguće sada, odmah, dok imamo vremena, da koliko god je moguće dopremo do što više ljudi, da se desi čudo. Kakvo čudo? Da pobjedi, ako je ikako moguće, ta pjesma i da ta pjesma se onda još više proširi i da njena misija i njeno značenje dopre do što više ljudi. Dakle, ako se pitate, a šta ćemo sad? E sad, gledajte, glasajte i dovedite Konstraktu do pobjede.